Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Danijela Gorčić. Na 42. sednici Skupštine opštine Stara Pazova većinom glasova usvojene su sve četiri tačke dnevnog reda koje su se odnosile na infrastrukturno i komunalno uređenje u ovoj opštini. Infrastrukturni koridor povezaće državni put od petlje Nova Pazova do petlje Šimanovci i predstavljaće obilaznicu oko Vojke i predstavljaće najvažniji saobraćajni i infrastrukturni razvojni pravac opštine koji će omogućiti bolju pristupačnost radnim zonama i naseljima i povezivanje svih naselja i radnih zona u opštini. Lokalni odbornici su također većinom glasova i bez rasprave usvojili predlog odluke o izradi i dopuni plana detaljne regulacije centralne radne zone opštine Stara Pazova, kao i odluku o izmenama i dopuni plana generalne regulacije Surduka, a sredstva za sve planove biće obezbeđena iz budžeta opštine Stara Pazova. Na sednici je doneto i rešenje o izmenama i dopunama članova Komisija za planove opštine. Odbornička pitanja su se odnosila na komunalne probleme u Novoj Pazovi, a sednica je završena za nepunih pola sata. Sporazum za finansiranje realizacije projekata obnove i unapređenja sistema za vodosnabdevanje potpisan je danas između Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije i Evropske investicione banke. Taj projekat vredan 80 miliona evra, od kojih Evropska investiciona banka daje kredit od 40 miliona, a 10 miliona su bespovratna sredstva, pomoći će da se takav sistem vodosnabdevanja uspostavi u 25 opština Srbije. Premijerka Ana Brnabić rekla je da je rok otplate kredita 30 godina, grejs period je 5 godina, a fiksna kamatna stopa 1,5% godišnje. Kraj radne nedelje i letnja turistička sezona u toku današnjeg dana doprineli su pojačanom saobraćaju na putevima u Srbiji. Iz Uprave granične policije saopšteno je da na našim graničnim prelazima zadržavanje nisu duža od 30 minuta, a na naplatnoj stanici u Staroj Pazovi bez većih zadržavanja s obzirom na to da već veliki broj vozača koristi elektronsku naplatu. Srpska pravoslavna crkva danas slavi svete apostole Petra i Pavla. Uobičajen narodni naziv za ovaj praznik je Petrovdan. Petrovdan je jedan od 15 najvećih hrišćanskih praznika i obeležava se kao krsna slava mnogobrojnih porodica. Sutra će u Golubincima biti održana 8. kulturna manifestacija od ukupno 12 u ciklusu Čuvar kuća. Manifestacija je kulturno-edukativnog karaktera i ima za cilj da doprinese boljem razumevanju i saradnji različitih nacionalnih, verskih i kulturnih zajednica Vojvodine. Posetioci će tokom dana moći da vide razne rukotvorine i proizvode domaće radinosti, ali i da uživaju u nastupima Hrvatskog kulturno-prosvjetnog društva Tomislav iz Golubinaca i folklornog ansambla Dukat iz Stare Pazove. Tom prilikom biće prikazana i izložba slika koje su nastale u likovnoj koloniji, a koja će biti postavljena u dvorcu Šlos u Karađorđevom parku. Nakon programa mogu se degustirati tradicionalna sremačka jela koja će pripremiti Udruženje žena iz Golubinaca. Domaćin ovog okupljanja je CESER iz Rume, a programski partner Fondacija 021. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na obilne pljuskove, grmljavinu i grad za subotu posle podne, veče i noć. U subotu će na snazi biti narandžasti meteo alarm na području Šumadije, Beograda, jugozapadne i zapadne Srbije, dok će za ostatak zemlje važiti žuti meteo alarm. U nedelju će na snazi u celoj zemlji biti žuti meteo alarm. Sutra temperatura u Staroj Pazovi i okolini oko 23 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti, ostanite i dalje uz programe Radio Televizije Stara Pazova.